Nezaposlenim licima koja će pokrenuti sobstveni biznis predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković uručio je svečane ugovore. Ugovore, tačnije subvencije za samozapošljavanje čija ukupna vrednost 400.000 dinara, dobila su dva lica. Uručeni su ugovori poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta u okviru subvencije za zapošljavanje teže zapošljivih lica, čime će 8 lica biti upošljeno. Ove mere sprovodi opština Bela Palanka u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i sredstva koje su izdvojena za ovu namenu iznose 4 miliona dinara. Ovo su dve značajne mere koje sprovodimo radi podsticanja razvoja preduzetništva i smanjenja stope nezaposlenosti. Za razliku od 2018. godine, kada smo raspolagali sa 3 miliona dinara za ove mere, u ovoj godini izdvojili smo veći iznos sredstava iz budžeta. Vi ste se odvažili da pokrenete sopstveni biznis i da uposlite nove radnike i ovim skupom želimo da vam pružimo jedan vid podrške. Lokalna samouprava je otvorena za sve vas i naše stručne službe pružaju pomoć građanima koji žele da pokrenu sopstveni biznis. Stojimo vam na raspolaganju za konkurisanje kod fondova Evropske unije, poput programa EU Pro, koji će uskoro raspisati konkurs za pomoć razvoju preduzetništva. Istakao je Goran Miljković, koji se ovom prilikom zahvalio Nacionalnoj službi za zapošljavanje na saradnji u sprovođenju mera iz lokalnog akcionog plana. Svečanoj dodjeli ugovora prisustvovala je Aleksandra Stojanović, načelnik Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu, koja je istakla dobru saradnju sa opštinom Bela Palanka. Na skupu najavljena je realizacija programa stručne prakse za koje je opština izdvojila iz budžeta 3 miliona dinara.